Program zapošljavanja ljekara i stomatologa koji kantonalno ministarstvo zdravstva realizira u suradnji sa Zavodom zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona u ovoj godini doživio je svojevrstan nastavak. S obzirom da su posao dobili u septembru prošle godine, u ovoj godini potpisali su ugovore o nastavku programa. Ono što vam sad sa sigurnošću mogu reći jeste to da su predviđena sredstva za daljnje plaćanje, dakle kumulativno do 12 mjeseci za ova 73 mlada doktora u iznosu od oko 1.700.000 konvertibilnih maraka, manje i više sad koji u marku. Iz ministarstva trenutno ne mogu potvrditi na koji način će slični projekti biti realizirani u ovoj godini. Ukoliko slučajno ne budemo mogli predvidjeti sredstva, zato ćemo naći neki modus drugi za to zapošljavanje ovih kadrova, da li preko službe za zapošljavanje ili zavoda, to ćemo još vidjeti u procesu izrade. S obzirom na sveopću pojavu odlaska medicinskih radnika u zapadnoevropske zemlje, u resornom ministarstvu svjesni su važnosti potrebe za zadržavanjem ovakvog profila visokoobrazovanog kadra. Upravo zbog toga potreba za ovakvim projektima još je i veća, ističe ministrica Čolić. Koliko ja imam informaciju, većina ovih mladih ljekara i ostane zaposlena u tim ustanovama s kojima se potpiše ovaj ugovor na zapošljavanje na 12 mjeseci. Tako da je to zapravo i bio primarni cilj da zaustavimo odliv kadrova, odnosno da im obezbedimo radna mjesta. Kako bi rad 73 mlada ljekara i stomatologa bio adekvatno vrednovan, po kolektivnom ugovoru u zdravstvu oni primaju prosječnu plaću za ovu stručnu spremu, navode iz Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona.